Camino de Santiago, put Svetog Jakova. Za nekoga put do iskupljenja grijeha, za nekoga sportski test vlastitih granica. Za jedne susret s Bogom, za druge susret sa samima sobom. Put Svetog Jakova originalno je krenuo ka španjolskom svetištu Santiago de Compostela, no danas se mreža Camino puteva prostire duž cijele Europe, a jedan njen krak stigao je i na otok Krk. Camino Krk starta u otočnom središtu u Krčkoj katedrali, a završava u naselju Kornić u župnoj crkvi posvećenoj upravo Svetom Jakovu apostolu. 150 km, 7 dana, 1000 dojmova. Krčku Camino priču započinjemo upravo u glavnom otočnom središtu, u gradu Krku, spremni dozvoliti Zlatnom otoku da testira granice naše izdržljivosti i da nam otkrije svo svoje prirodno, povijesno i kulturno blago. Ruta započinje unutar gradskih bedema i vodi nekim od najljepših gradskih ulica. Smaragdno more čuva stoljetne zidine, zidine čuvaju svoju velju. Zatim rivom do kampa Bor pa krčkim maslinicima. A onda nakon crkvice Svete Marije prelijep prizor, pitoma polja Kimpi i njihov kaštel Salatić, drevni dom krčkih plemića. Bršljanom ukrašeni zidovi pričaju priču o nekom davnom, zaboravljenom životu, ali i današnjem trudu vrijednih domaćih ruku. Zatim uzbrdo, teško, mukotrpno, do vrha. I župne crkve Svetog Mihovila Arkanđela, a potom i do susjednih Skrpčića i Pinizića. Šotovento, zeleno srce ovog bijela otoka, kroz šumu i bijelim stazama, vodi dalje do uvale Svete Fuske, s vrlo neobičnim suputnicima i velikom nagradom na samom kraju. Prelijepa Vela Jana na domak Brzaca u finišu prve dionice. Brzac je kraj prvog dana naše Camino rute. 22,7 km, 564 metra uspona, 5 sati dojmova i promišljanja, pa zasluženi odmor. Sutra, glavotok, Čavlena, Malenska.